Niz pauza i prekida obilježilo je današnju sjednicu Skupštine u Srebrenici. Razlog je neslaganje odbornika oko razrešenja dosadašnjeg predsjednika Skupštine Alije Tabakovića i imenovanje Nedima Smajića. Pojedincima se nije dopalo ni to što će doći do formiranja nove skupštinske većine okupljene oko SNSD-a. Zbog nemogućnosti da se, kako kaže, održi sjednica, Tabaković je na kraju prekida. Poručio je da mu je jasno zašto se SNSD-u toliko žuri da istisne SDA iz vlasti. Mi raspolažemo informacijama da je, tako su nam kazali ovi iz lokalnog SNSD-a, da je gospodin Ahmetović i Mirsad Kukić i PDA, dakle NB, i ovi određeni odbornici Hamdija Fejzić, Nedim Smajić i Tifa Efendić i dali podršku u SNSD-u i Miloradu Dodiku za člana predsjedništva, za uzvrat da SDA bude van skupštinske većine. Za novu većinu prekid skupštine ništa nije značio. Uredno su nastavili dalji rad uz tvrdnju da je sve po propisima. Svoj naum su sproveli u djelo. Aktuelnog predsjednika skupštine i zamjenika načelnika opštine Srebrenica smijenili su. Radomiru Pavloviću, predsjedniku Srebreničkog SNSD-a, bitne su ruke 12 odbornika. Iako u cijeloj priči nisu učestvovali NDP i DNS, Pavlović tvrdi da srpsko jedinstvo nije narušeno. Kako će biti narušeno? Srpsko jedinstvo ostaje, vidiš da. I pored velikih pritisaka, visokih zvaničnika, ipak lokalna politika je odredila ovdje da budemo zajedno i SNSD i SDS. Velibor Ankić, predsjednik DNS-a iz Srebrenice, tvrdi da ih niko nije konsultovao o novoj većini. Smatraju da je sve urađeno preko noći, te zato nisu glasali za promjene. U sam ovaj proces mi nismo uključeni, niti nas je ko zvao na pregovore, samo nam je ponuđeno, potpišemo, mi to nismo potpisali. Lokalni SDS sa dva odbornika koji su glasali za bio je ključan za smjene. Smatraju da su navodni dogovori između Dodika i Ahmetovića spekulacije. Za razliku od njih, odborniku NDP-a sve je jasno. Priča se posebno o nekim velikim parama, da su došle od Sadika Ahmetovića i da on je obećao, kako se priča, da Miloradu Dodiku da bošnjačke glasove da podrži, a u svojoj toj situaciji ovi odbornici iz SDS-a su tu prelomili. Rad odbornika treba biti u korist građana. Ne samo da nije bilo riječi o pitanjima od važnosti za građane, današnja sjednica dovela je do toga da se otvori još jedno opterećenje na budžet. Isplata bijelog hljeba narednih 6 mjeseci smijenjenom predsjedniku Skupštine opštine Srebrenica.